Dobra vest za javne biblioteki u Srbiji, među kojima i Nišku, je činjenica da je objavljen spise knjiga 161. izdavača koje će biti otkupljene za obogaćivanje fondova. Ministarstvo kulture objavilo da izdavači i autori koji samostalno izdaju svoje knjige će dobiti više od 89 miliona dinara. Najviše novca za svoje izdanje dobija službeni glasnik. Pored Beogradskih, na spisku su izdavači iz Novog Sada, Subotice, Niša, Kragujevca, Leskovca, Smedreva, Zrenjanina i drugih gradova. Ministarstvo je raspisalo javni konkurs koji je bio otvoren od 13. juna do 15. jula ove godine. Prijavilo se čak 195 izdavača. Komisija za otkup knjige i drugih publikacija za 176 biblioteka u Srbiji radila je na osnovu pravilnika o načinu, kriterijumima i merilima za izbor projekata u kulturi koji se finansiraju i sufinansiraju iz budžeta Republike Srbije.